Ambasador Vige Mark je istakao da je veoma zadovoljan činjenicom da ljudi u Bosni i Hercegovini nastoje pokrenuti i razviti vlastite biznise te ostati u zemlji. Te naglasio kako mu se svidjela ideja osnivača Boena da proizvodi zdrave grickalice i gumene bombone. Delegaciju koja je posjetila pomenutu firmu činili su i predstavnici gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom Jasminom Imamovićem, koji je istakao da je veoma zadovoljan kada vidi sa kolikim entuzijazmom osnivači mladih firmi rade. E, firma Boeno kao firma koja je startala ukoliko juče, mislim negdje polovicom četvrtoga mjeseca, bavi proizvodnjom zdrave grickalica zdravih. Dakle, bez grickalica grickalica, gumeni bombona i tako dalje, ali na bazi prirodnih boja. Vjestačka boja košta 20 maraka, sad se čuli kilogram, a 300 maraka prirodna boja i tako dalje. I dobro to ide. Mi smo podržali, dakle inkubator Lipnica služi, da firma koja je na startu ovdje šest mjeseci nikako ne plaća kiriju, a onda dalje da naredni šest mjeseci plati 30%, pa se tako penje procenat, a i kad plaća 100% kirije, onda je to najmanja moguća kirija u gradu. Firma Bojeno osnovana je prošle godine, a sa svojim proizvodima na tržištu su se pojavili u aprilu 2018. Riječ je o zdravim grickalicama i gumenim bombonama bez glutena i vještačkih boja. Emir Bulić, direktor i osnivač firme. Mi smo poduzetnici još uvijek u pokušaju, još uvijek uh, operiramo i funkcionišemo na sobstvenim, mojim sobstvenim sestvima ovaj, i naravno pomoć koju dobijamo ulažemo u opremu tako da u sve u svemu mnogo ljudi ima da se zahvalim prije svega ovaj našim kupcima vjernim našim kupcima koji su samo od početka ovaj koji su nas tjerali govorili da imamo dobar proizvod i da je proizvod vrijedan pažnji i da je vrijedan ulaganja i dalje živimo na tom entuzijazmu i dalje smo ovaj da tako kažem gonjeni tim entuzijazmom i ambicijom da jedan dan budemo firma koja će zaposliti desetak i dvadeset ljudi koji će ostati u Bosni i Hercegovini imati uredno plaćene sve obaveze i svoje plate da normalno žive sa svojim djecom u našoj lijepoj zemlji. Tokom posjeti Razvojno-poduzetničkom centru Lipnica gradonačelnik Tuzle zamolio je ambasadora Vigemarka da predstavnike federalnih vlasti pocijeti na zahtjev grada da mu se ustupe na pušteni rudnički prostori i postrojenja koja se nalaze na ovom području, a koji bi kasnije mogli biti ustupani novim firmama. Riječ je o rudnicima Bukinje, Mramor, ali i Lipnica nad kojima grad želi dobiti pravo trajnog korištenja.